Predstavnici Rotary distrikta Srbije i Crne Gore uručili su u gradskoj upravi u Boru donaciju 26 mini robota popularnih M-Bot 2.0 uređaja osnovnim školama iz Borskog i Zaječarskog okruga, namenjenih upotrebi u nastavi informatike, ali i kasnijem održavanju takmičenja. Ovo je samo jedna od donacija koju Rotary udruženje organizuju u saradnji sa Ministarstvom prosvete Republike Srbije, preko kojih su do sada osnovne škole u Srbiji dobili dronove i mini robote čija je ukupna vrednost približno 1,5 miliona dolara. Naučno-obrazovni sistem Srbije ima jedan vrlo visok nivo u svetu i Evropi i pokazujemo da kroz različite takmičenja svetska naša deca donose dobre rezultate, ali je neophodna i podrška sa strane, podrška ovakvih organizacija kao što je Rotary, da se doniraju nastavna sredstva koja mogu pomoći mladima da kroz rad sa ovakvim nastavnim sredstvima dobiju priliku da kroz praksu rade velike stvari. Danas u vreme 21. veka, vreme veštačke inteligencije, informatičko vreme, vrlo je bitno da postoji i znanje, ali da postoji i praksa. Ako upravo kroz ovakve projekte države Srbije zajedno sa udruženjima građana i trećim udruženjima daje se prilika mladim ljudima da steknu ta nova znanja i nove veštine. I definitivno znamo da je za Republiku Srbiju informatika jedan od bitnijih privrednih grana i upravo ovakvim dešavanjima regionalno, kao što se to danas dešava u Boru, dobija se prilika da mladi ljudi kroz direktan rad, znanje i veštine nadograde svoje mogućnosti i sutra jednog dana postanu veliki nosioci intelektualnog razvoja i Srbije, ali i Bora. Mogu da kažem da je ovo već tradicionalna akcija Rotary kluba Čukarica, Rotary kluba Bor, u opremanju, znači, osnovnih škola M-robotićima. Sa lokalnom samoupravom uvek smo imali dobru saradnju. Do sada je opremljeno oko 1200 osnovnih škola u Srbiji i cilj je, znači, i dalje da se nastavi akcija kako bi sve škole u Srbiji bile opremljene robotićima i dronovima. Cilj je da se osnovci na časovima informatike obuče i u praktičnoj primjeni programa za vođenje i rukovanje kako dronovima, tako i robotima i da kroz takmičenje koje se organizuju provere stečeno znanje. Nosilac projekta donacije mini robota je Rotary klub Čukarica, a za Borski i Zaječarski okrug zadužen je Rotary klub Bor.